Juna 1992. godine radnik resorsa državne bezbjednosti Boro Bukva u Bosanskom Novom ispituje Seada Halvadžića, koji se vratio sa služenja vojnog roka kao pripadnik 63. padobranske jedinice u Nišu, a pojavio se na teritoriji Prijedora polovinom maja. U tekstu izjave Halvadžić daje podatke vezane za pokušaj oslobađanja grada Prijedora u noći sa 29. na 30. maj. Navodni organizatori pokušaja oslobađanja su međusobno dugo razgovarali dan prije. Iz izjave je jasno da većina mladića, koji su pokušali da oslobode grad Prijedor, nije imala nikakve konkretne zadatke sve dok nisu dovedeni u sam grad. Halvadžić tvrdi da su u grad ušli nesmetano i da ih niko nije zaustavljao, sve dok se nisu čuli prvi pucnji. Dobija se dojam da je sve bilo dobro isplanirana klopka. Izjava nije potpisana od strane ispitanog. 10. juna 1992. godine nepoznate osobe ispituju Amira Cerića iz Tukova. Iz teksta izjave se vidi da je Amir Cerić priveden od strane srpske vojske u mjestu Ljeskare 30. maja zajedno sa Mešić Halimom i Musić Nevresom, nakon čega su odvedeni u komandu srpske vojske u selu Hambarine, gdje su prenoćili. 31. maja svi su prebačeni u kasarnu Žarko Zgonjanin u Prijedoru. Nakon nekoliko dana, sva trojica su odvedeni u vojni zatvor Stara Gradiška i na kraju u logor Omarska. U navodnoj izjavi Amir Cerić također navodi da je grupa koja je krenula u oslobađanje grada dovedena u grad bez konkretnih zadataka. Postoje indicije da je istog dana, 10. juna 1992. godine u logor Omarska doveden i Slavko Ećimović, navodni organizator pokušaja oslobađanja grada Prijedora, ili kako su to srpske vlasti zvale, napad na Prijedor. Inače, Slavka Ećimovića su priveli pripadnici odreda Zorana Karlice još 30. maja ujutro u Partizanskoj ulici nakon insceniranih borbi. Sada su srpske vlasti imale u rukama još dvije izjave i navodnog glavnog krivca za takozvani napad na Prijedor. Zanimljivo je da srpske vlasti nikada nisu dodali Slavka na spisak optuženih u ovom montiranom procesu. Slavko Ećimović je stravično mučen u logoru Omarska. Po svemu sudeći ubijen je upravo oko 10. juna. 11. juna 1992. godine srpske okupacijske snage uhapsile su Bećira Medunjanina, kojeg su tražili na osnovu rješenja za sprovođenje istrage, potpisane od strane istražnog sudije Živka Dragosavljevića. Bećir Medunjanin bio je sekretar Savjeta za narodnu odbranu opštine Prijedor i kao takav imao je sasvim legitimno pravo i obavezu organizirati odbranu slobodne teritorije Republike Bosne i Hercegovine. Uz Bećira su bespravno lišili slobode i Bećirovu suprugu Sadetu i njihovog sina Anesa. Prijedorske novine, Kozarski vjesnik, objavile su fotografiju porodice Medunjanin. U pozadini se vidi ugledni prijedorski advokat Miodrag Deretić, koji pozira nad porodicom kao nad nekim lovačkim trofejom. Kasnije će ugledni advokat Deretić biti jedan od branitelja prijedorskih krvnika pred Haškim tribunalom. Javno eksponiranje porodice Medunjanin početak je pozivanja javnosti na linč protiv članova porodice bilo koje osobe koju su nove srpske vlasti optužile za bilo šta, čak i za izgovorene riječi.